Proslavom 90. rođendana fudbala u susretu protiv nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Moj, naš, vaš, Ivica Osim, prvi čovjek Komiteta za normalizaciju pri Fudbalskom nogometnom savezu Bosne i Hercegovine, uručit će priznanje Sabahudinu Žuji, predsjedniku Fudbalskog kluba Željezničar, povodom 90. rođendana naše želje. Za reprezentaciju Vedad Ibišević. Dame i gospodo, još jedan veliki igrač zvanično se oprašta od svog voljenog dresa. Fudbalskog kluba Željezničar, iz igre izlazi Bulent Buki Bišević.
Bosna i Hercegovina 1-2.